Gimnazija u Pirotu je među prvim srednjim školama u zemlji još pre 20 godina otpočela projekte međunarodne saradnje, shvativši na vreme i na pravi način važnost povezivanja sa školama iz drugih zemalja i drugačijih sredina. Za uspešnost u realizaciji ovakvih projekata od Ministarstva prosvete nagrađena je 2009. odobravanjem osnivanja bilingvanog odeljenja, a prva generacija učenika upisala je ovo odeljenje u junu 2012. godine. Za ovih 10 godina bilingvano odeljenje završilo je oko 180 učenika, rekla je Ivana Kostadinović, direktorka škole. Ono što sa ponosom mogu da kažem je to da mi već iz te generacije imamo nekoliko učenika koji su završili i završili su svoje studije ili master u Francuskoj ili u Engleskoj, ali na francuskom jeziku, i to je zapravo satisfakcija i potvrda svega onoga što radimo. Naravno, imamo i drugih učenika koji studiraju, a završili su bilingvalno odeljenje. Također, što je veoma važno, da oni učenici bilingvalnog odeljenja, pored diplome na srpskom jeziku, diplome o završenom školovanju u gimnaziji, dobijaju i diplomu na francuskom jeziku, koju im najčešće u maju, junu dodeljuje aktuelni ambasador ili predstavnik francuskog instituta. Tokom školovanja učenici bilingvalnog odeljenja 30% nastave na francuskom jeziku slušali su iz matematike, računarstva, informatike, geografije, biologije, hemije, sociologije. Nama je dosta pomogla ta saradnja sa Francuskom. Direktorka je pomenula školu Massillon, sa kojom smo prvo krenuli, pa smo imali još jednu školu iz Francuske, iz Clermont-Ferrand na Fenelon. Tu baš to su bili ti neki prvi koraci saradnje sa njima, i zaista su naši učenici, a i profesori koji su išli na te razmene, imali prilike da vide kako drugačiji sistem, kako se radi u drugačijem sistemu, kako izgleda nastava koja se malo drugačije obavljala u to vreme kod nas i kod njih. Ali bih ja akcenat stavio tu malo i na saradnju sa Makedonijom, odnosno sa gimnazijom Orce Nikolov iz Skoplja. U realizaciji ove nastave škola ima veliku podršku grada Pirota, Tigar Tajersa, Francuskog instituta u Beogradu i Nišu, Francuske ambasade i Ministarstva prosvete.